Srećko Sofronijević pušten na slobodu, sud u Prištini prihvatio jemstvo. Sreda, 24. jul 2024. godine u 19:23. Srećko Sofronijević iz Zvečana pušten je na slobodu i ukinut mu je pritvor, potvrdio je RTS-u njegov branilac advokat Nebojša Vlajić, navodeći da se javni tužilac složio, a sud u Prištini prihvatio njegov predlog o određivanju jemstva. Protiv Sofronijevića će se postupak i dalje voditi, ali na drugi način, rekao je Sofronijevićev advokat. On će biti na slobodi, a ne u pritvoru. To je jedan mali korak napred u dokazivanju da Sofronijević nije kriv za lažne optužbe, za koje je optužen, objasnio je Vlajić. Sofronijević je uhapšen u aprilu ove godine na administrativnom prelazu Brnjak. Na teret mu se stavlja više krivičnih dela, navodni pokušaj ubistva, poziv na otpor, napad na službeno lice, neovlašćeno posjedovanje oružja, učestvovanje u masi koja vrši krivično delo huliganizma i uništenje imovine. Sofronijević je tokom događaja za kojega policija tereti bio ranjen i nije učestvovao u nemirima, naveli su njegovi branioci nakon hapšenja.